Budući brucoši danas su polagali test iz srpskog jezika i književnosti, kao i test opšte informisanosti. Ove godine za junski rok prijavio isti broj budućih studenata, 39 za sada, što znači da za septembrski rok imamo još 20 mesta na budžetu i 40 na samofinansiranju. Normalno bit će i taj treći oktobarski, septembarsko-oktobarski, pa ćemo u oktobru pričati o konačnom broju studenata. Prijemni ispiti danas su polagali kandidati iz Pirota, Niša, Vlasotinca, Bele Palanke, Zaječara. Najveći motiv za upis Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača je, kažu, rad sa decom. Dobro je prošlo, nije bilo teško, snašli smo se, odlučila sam se, pa volim rad sa decom. I voljela bih ako je moguće da nađem kasnije posao u toj struci. Pa odlučila sam se za ovu školu zato što mnogo volim decu, prvenstveno zbog toga, sviđa mi se grad, a prijemni je prošlo super. Bilo je lako, pitanja imali su na internetu i super je bilo. Zbog rada sa decom prijemni je bio baš lak i to je u suštini to. Ništa teško, sve što je bilo u informatoru, sve što smo imali na pripremama imali smo i na testu. Preliminarni rezultati prijemnog ispita bit će objavljeni sutra u 13 sati, a konačna rang lista bit će objavljena 5. jula. Upis studenata u Visoku školu strukovnih studija za obrazovanje vaspitača je 6. i 7. jula.